U dvorištu Narodnog muzeja Užice članovi Užičkog subnora obeležili 25. maj. Humanitarna organizacija Srbi za Srbe u saradnji sa košarkašem Aleksom Avramovićem u hotelu Royal organizovaće donatorsko veče u Čačku 11. juna. U Gradskom kulturnom centru Užice sve spremno za tradicionalno guslarsko veče koje će biti održano 1. juna ove godine pod nazivom Guslofilija. U Novom Sadu u toku 12. olimpijske sportske igre učenika Srbije. Sutra pretežno sunčano i toplo, jutarnja temperatura od 9 do 17, najviša dnevna od 24 do 28 stepeni.